Neto dobit kompanije MTEL u prvih 6 mjeseci ove godine iznosi 43 miliona konvertibilnih maraka, što je povećanje od skoro 14 miliona u odnosu na isti period lani. O stanju u oblasti telekomunikacija, ko su lideri i šta donosi novi investicioni ciklus, sa generalnom direktorkom MTEL-a Jelenom Trivan razgovarala je Snežana Mitrović. Kakva je situacija u oblasti telekomunikacija? Kako će se investirati? Kada će biti uvedena 5G mreža i šta očekuju korisnici u narednom periodu? Razgovaram sa generalnom direktorkom kompanije MTEL, gospođom Jelenom Trivan. Hvala vam što govorite za Euronews. Dobar dan i hvala što ste me pozvali. Imali smo informaciju o poslovnom bilansu za prvih pola godine. Da li ste zadovoljni? Je li se moglo više? Pa prvo da vam se zahvalim što pričamo uopšte o tome, pošto je u medijima danas samo loša vest o kojoj se priča i vrlo je retko da se inače uopšte čuju dobri poslovni rezultati, imajući u vidu kakva je ekonomska situacija u celom svetu, a naročito Bosni i Hercegovini. A za naše poslovne rezultate kažu da su pravo biznis čudo i da su trenutno u oblasti telekomunikacija u čitavom regionu i da imamo apsolutno najbolje rezultate za prvih 6 mjeseci. Tako da nastavljamo sa tom definicijom da u oblasti telekomunikacije predstavljamo pravo jedno čudo na ovako malom, na ovako siromašnom tržištu, da po svim performansama budemo među najboljim operaterima u jugoistočnoj Evropi. 43 miliona maraka dobiti u prvih 6 mjeseci 26. 43... To je porast. To je vrlo bitno reći, to je ogromna porast u odnosu na planirani budžet. Naši budžeti su vrlo optimistički planirani i to je veliki porast u odnosu na prošlu godinu kada smo imali 80 miliona dobit. I mi se kotiramo kao jedno od 3 najprofitabilnije preduzeća i jedno od 3 preduzeća s najvećom dobiti u Bosni i Hercegovini uvek. Sada da objasnimo zašto je to tako veliko, imajući u vidu da mi radimo na teritoriji koja je 3 puta manja, sa 3 puta manje stanovnika od BK Telekoma beležimo bolje rezultate. Da bi ljudi razumeli koliko je to veliki rezultat. Dakle, Bosna i Hercegovina u ovom trenutku možda ima 900.000 korisnika, 900.000 građana od čega ne može biti svaki vaš korisnik. 3 puta i više ima federacija. U broju korisnika smo se izjednačili, manje ili više, sa BK Telekomom, ali smo ih sa dobiti i sa prihodima prestigli. To je zaista neverovatno. To je kao kad upoređujete, primjera radi, Srbiju sa Nemačkom. Nije toliko velika razlika u broju stanovnika, ali na primjer sa nekom zemljom od susednih, koji ima i više stanovnika i veći ekonomski kapacitet, ali uprkos tome ima slabije performanse. Dobit je ogromna, moram da to kažem, zahvaljujući činjenici da smo povećali broj korisnika. To u prevodu znači da smo zadrli duboko u to da postanemo opšti operator, a ne lokalno profilisani za Republiku Srpsku. Kakva je situacija sa Federacijom Bosne i Hercegovine? Da li ulazite na to tržište? Naravno, mi smo tamo odavno prisutni, mi ne ulazimo. Mi smo tamo odavno prisutni. Kako su brojke? Ova kompanija posjeduje firmu Logosoft u centru Sarajeva, pruža usluge u centru Sarajeva, jedan je od najozbiljnijih provajdera svojih usluga, pre svega biznis korisnicima. Primjer radi Američka ambasada ili Evropska komisija u Sarajevu koristi usluge MTEL-a. Dakle, mi nismo neko ko je nepoznat i u međunarodnim krugovima i građanima federacije, iako postoje ta potreba da se privreda uvuče u političke razmirice i u nacionalne priče. Kako vi odgovarate na to? I drugi veliki telekom operateri najavljivali su neke akvizicije. Da li MTEL trči te trke s njima? Hvala vam što ste to napomenuli, zato što rast broja korisnika obično od svih operatera dolazi sa preuzimanjem. Mi nismo imali preuzimanje nijednog već nekoliko godina, nijednog operatera, a rastemo ovoliko dramatično. I odgovor na to je vrlo jednostavan. To je postalo viralno zaista na mrežama, brzina našeg interneta u odnosu na konkurenciju, brzina naših usluga, portfolio naših usluga od roaminga, e-sima, putnog osiguranja, security bezbednosti koju mu pružamo svakom korisniku je daleko iznad evropskog proseka, a ne ovdešnjeg proseka. Naša infrastruktura je daleko najbolja i to imamo međunarodne sertifikate i naravno da onda kada dođe do krajnjeg korisnika, on koliko god imao nekakve predrasude, a njih je mnogo u Bosni i Hercegovini, ipak se odlučuje za najbolju uslugu,
a ne za to da mu nacija određuje koji će hleb jesti ili koji će telefon koristiti. Dosta građana, običnih građana, da ne sluša baš pomno, ne interesuje ih vaš poslovni uspjeh, mislim kompanije MTEL, ali ih interesuje njihov novčanik, cijene usluga, kako se to kreće, da li je bilo u planu povećanje, kako građanima objasnite kad dođe do nekog poskupljenja, zašto je došlo? Ili da ja mislim da građani to potpuno razumeju. Građani idu u prodavnicu, građani znaju šta je inflacija, građani vide koliko su skočile cene struje, energenata i svega što i mi koristimo kao i oni. Tako da oni razumeju, čak razumeju da smo u tom smislu mi daleko korektniji nego bilo ko drugi. Prošle godine smo obećali vladi Republike Srpske i vladi Bosne i Hercegovine da mi nećemo podizati svoje usluge da ne bismo uticali na inflaciju. Dakle, bili smo jedini. Iako su sve usluge rasle, mi nismo htjeli da podižemo cene jer svako od nas kada podigne za cenu utiče na to da građanin lošije živi. Ali ono što ja imam da poručim građanima, ja kad kažem 47 miliona je porasla dobit, njemu to ništa ne znači. Ali mu znači sledeće, da će, ako je prihod, ja ga očekujem 500-600 miliona da bude do kraja godine, mi ćemo na to platiti poreze, mi ćemo na to platiti porez na dobit, mi ćemo na to platiti poreze i prihode za naše zaposlene i sve će se to sliti u budžet. Od toga će biti plaćene plate profesorima, penzije, stipendije i sve ostalo. I u ovom trenutku nema u Republici Srpskoj većeg privrednog subjekta koji više uplaćuju budžet od nas. I to je dosta prosto. Postoje neka dugovanja po tom osnovu? Nemamo mi nikakva dugovanja, ni prema kad je reč o porezima, ni kad je reč o struji, poštarini, bilo čemu, nemamo ni prema dobavljačima. Nekada je to bio veliki problem kada sam ja došla na čelo firme, da se kasnilo sa plaćanjem dobavljačima. Time ste gušili privredu, sve one druge male ljude koji za vas rade. Mi dugovanja nemamo, mi sve redovno izmirujemo, a svakom pojedinačnom građaninu pomažemo tako što punimo budžet. Šta je u narednom periodu plan? Da li kompanija namjerava da investira i gdje? Znamo za priču generalno Telekoma Srbije koji govori o investiranju u 5G mrežu. Kakva je situacija uopšte infrastrukturno u cijeloj Bosni i Hercegovini po tom pitanju i šta MTEL može da uradi možda i zajedno s drugim velikim kompanijama? Pa znate šta, mi smo prava slika ove oblasti, prava slika nefunkcionalne države. Imajući u vidu da mi smo još pre nekoliko godina morali da ispunimo uslove iz 4G licence, to je značilo da pokrijemo preko 90% teritorije Bosne i Hercegovine. Za sada smo mi samo izmjerili svoju mrežu, možda su i kolege to uradile, ali svakako mi nismo imali zvanično merenje da se kaže ovaj operator je ispunio svoje obaveze prema državi, nastavit će da ima licencu, ovaj nije, izgubit će licencu. U tom smislu to ostaje na nivou političkih dilova, a građani plaćaju cenu, da negdje neki im pružaju dobru uslugu, neki lošu, a jednaki smo pred zakonom. Druga stvar je, mi smo jedini u ovom trenutku koji nemaju ni naznaka za 5G mrežu. Nama je toliko teže, zato što smo mi u okviru grupacije, mi smo suvlasnici Telekoma Austrije i Telekoma Crne Gore, a ćerka firma Telekoma Srbije. Svi oni koriste 5G infrastrukturu osim nas. Šta je sporno u Bosni i Hercegovini? Sporno je da Ministarstvo nadležno telekomunikacija raspiše tender ili zahtev za licencu i da pozove operatere da rade na 5G. Mi smo imali, to već uradili pilot. Mi smo imali 5G testnu licencu u Banja Luci, ona radi fenomenalno, mi smo potpuno spremni. Naša cijela grupacija koristi 5G, ali ako me iskreno pitate, imajući u vidu da su ostali operateri u državnom vlasništvu, država će štititi njih da još malo izdrže, da monetizuju 4G mrežu, a da ne ulaze u novo ulaganja za 5G mrežu. Kakva vam je saradnja sa ostalim telekom operaterima u Bosni i Hercegovini? Postoji li neki vid saradnje kad se vrši preuzimanje ili korisnika ili velikih kompanija? Kako izgledaju ti pregovori? Znate šta, ja se apsolutno ne slažem ni u politici, ni u biznisu da kompeticija znači rat. Mi treba kartelski da nastupamo, ljudi se ljute kad ja kažem to kartelski, u smislu mi treba svoje interese da branimo pred institucijama i do sada smo to dobro radili. Da svi zajedno odlazimo u ministarstvo kada su ugrožena neka naša prava ili kada lobiramo za neka naša prava, a na terenu trčimo po sportskim pravilima neka pobedi najbolji,
ko pruže najbolje usluge, taj treba da dobije. Ja u tom smislu nikada zaista ne kritikujem i nikada nisam rekla ni jednu ružnu reč za svoje kolege i nikada nisam pokušala da uradim nešto što je nekorektno, nemoralno, neposlovno, da im onemogućim poslovanje na ovoj teritoriji. Niste li komentarisali ove pokušaje preuzimanja? Ne, niti ću komentarisati zato što je to nepristojno. A ako me iskreno pitate, od srca bih voljela da BH Telekom uspe u preuzimanju Telemaha. Uostalom, Telekom Srbije je preuzeo SBB grupaciju i nema razloga da budemo alavi i da smatramo da takva prava nemaju i drugi. Da. Pomenuli smo korisnike, cijene, investicije. A ono što je MTEL prethodnih godina radio, dakle u ovom periodu, jeste pomaganje povratnicima. Uključeni ste bili i preventivno u promociji protiv nasilja u porodici. Da li će se nastaviti te akcije? Evo, zazvučalo je dosta ljudima, dosta ih je porijeklom iz, recimo, Glamoča, pa kad je bila priča o ukidanju autobuske linije, MTEL je uskočio. Pa nije to jedina stvar da smo uskočili. Evo, to je zazvučalo. Pa evo, dolazim, pre 2-3 dana smo proslavili slavu. To su u manastiru Sasek kod Srebrenice koji ima problem sa strujom. Mi ćemo čak graditi i solarnu elektranu za manastir kako bi preživio, pošto je to zadužbina Nemanjića. Mi pomažemo predškolske ustanove, njihovu dogradnju, školska igrališta, subvencionisanje osoblja u tim krajevima, njihovih medija koji održavaju kulturu, pa do onih najbazičnijih stvari, obnovu kuća i njihov ekonomski opstanak. Ali nije to samo to. Ja verujem da veliki deo kulturnog, sportskog života i nekakvih socijalnih prava ne bi postojao bez direktne pomoći MTEL-a. Jesu to milionska godišnja izdvajanja? To su 100 miliona. U nekom našem promotivnom spotu sam videla da smo mi samo za društvenu odgovornost 480 miliona izdvojili u prethodnih nekoliko godina i verujte da mnoge kuće socijalne zaštite, od one kuće za roditelje koji leče decu od raka, sigurne kuće kojima smo u celoj Bosni i Hercegovini obezbedili finansiranje i prošle ove godine, deca sa Downovim sindromom, sve ostale neke sistemske institucije, ne mislim ad hoc pomoći, ne bi mogle. Plavi telefon za pomoć deci žrtvama nasilja postoji godinama, već 8 godina, zahvaljujući isključivo jedinoj pomoći MTEL-a. Nadam se da su se drugi sada takođe uključili. MTEL i UNICEF mislim da su bili partneri. MTEL i UNICEF su bili partneri, ali smo mi bili finansijski donatori. Te u tom smislu hoću da kažem, kad građanin plati račun MTEL-u, platio je, broj 1, ono što sam rekla, i svoju penziju i svoju socijalnu zaštitu, jer mi sve i put i školu i obdanište, jer mi to sve stavimo u budžet, pošteno i redovno plaćamo, ali je i platio ono čega se niko drugi neće setiti, a to je pomoć Srbima u krajevima u kojima je neophodna, pomoć Srpskoj pravoslavnoj crkvi, pomoć drugim verskim zajednicama, pomoć socijalno ugroženim grupama i činjenicu da, kao što sam rekla, najveći broj sportskih udruženja, omladinskih udruženja, kulturnih institucija, pozorište ovde, najveći donator je upravo MTEL. Te u tom smislu platio je, ako baš hoćete, opstanku ovog naroda, pre svega srpskoga, mislim, čini mi se i drugih zajednica. Za kraj, vrlo kratko, ako je bila dobit na polovini godine 43 miliona, hoće li biti na kraju 100? Pa znate šta, ja sam jako ambiciozna u srpskom mentalitetu, je da to uvreda. Ja jesam i rekla sam da svake godine ćemo rasti 10% u dobiti u odnosu na prethodnu godinu. I uspeli smo to i kad je Republika Srpska bila pod sankcijama, kad je bila najveća ekonomska kriza. Ove godine izgleda idemo na 20% iznad projektovane dobiti i bit ćemo apsolutni rekorderi, čini mi se, u jugoistočnoj Evropi o grupaciji sigurno. Dakle, 100 miliona. 100 miliona dajte da zaokružimo i da se ne obrukamo. Hvala vam lijepo, gospođo Trivan. Hvala vama. Za Euronews dan govorila je generalna direktorka kompanije MTEL Jelena Trivan.